sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U pucnjavi koja se dogodila u kafiću Bon Vivat u Prištini, povređeno je 17 mlađih ljudi, prenosi Koha, a prema najnovijim informacijama, ranjeni mlađi muškarac koji se borio za život jutros je podlegao povredama. Nekoliko njih je povređeno od vatrenih zrna, dok su ostali zadobili povrede od krhotina stakla zbog domljave koja je nastala kao posljedica pucnjave. Povređeni su upućeni na lečenje, dok policija, kako se navodi u saopštenju, nastavlja rad na ostalim operativno-istražnim radnjama. Trenutno su najmanje dva osumnjičena identifikovana kao umešani u ovaj slučaj, a radi se i na identifikaciji drugih mogućih osumnjičenih, navode iz policije. Imamo ukupno 17 povređenih, od toga 7 vatrenim oružjem, a 10 sa drugim povredama. Svi su u stabilnom stanju, dok je jedan u operacionoj sali životno ugrožen. Ostalima je stanje stabilno. Starost pacijenata kreće se od 20 do 39 godina, izjavio je Silja za reporte.